Na početku radnog dana potrebno je otvoriti smenu, odaberemo opcije smena i otvori smenu. Da bismo uopšte mogli da počnemo sa radom, idemo na opciju administracija, artikli, ponovo artikli, gde ćemo definisati artikle. Tu možemo vidjeti prikaz trenutnih artikala koji su isprogramirani u kasu ili na opciju dodaj, otvoriti mogućnost dodavanja novog artikla. Potrebno je definisati naziv artikla, možemo opcionati njegovu šifru i odabrati da li se radi o robi ili usluzi. Barkod je opcion, kategorije također je opcion ukoliko želimo da artikl svrstamo u neku grupu. Unosimo cenu sa porezom i biramo tip poreza, da li je artikl bez PDV-a sa 20% ili 10%. Nakon čuvanja artikala, taster 3 tačke nam omogućuje opciju da izmenimo artikl, da možemo na primjer promijeniti cenu, ili također na 3 tačke imamo mogućnost da trajno obrišemo artikl. Pritiskom na dugme prodaja vraćamo se u